Već četvrtu godinu redovne aktivnosti dnevnog boravka MNRL Pčelica Brus realizuju se u novoj zgradi, izgrađenoj u okviru Evroprogresa, sredstvima Evropske unije i vlade Švajcarske. Osim savremenih uslova za rad od 2018. do danas, kontinuirano se radi na uređenju 15 starih dvorišnog prostora. Zahvaljujući izuzetnoj saradnji sa ustanovama i organizacijama u gradu i okrugu, ali i ljudima dobre volje iz cele zemlje, korisnici dnevnog boravka imaju mogućnost da letnje mesece provedu na otvorenom i uživaju u oplemenjenom dvorišnom prostoru, objašnjava sekretar i koordinator dnevnog boravka Pčelica Tatjana Đokić-Milenković. U narednom periodu ovaj prostor krasit će baštensko i saksijsko cveće, dar lokalne samouprave Brus. Pomenuta donacija još jedna je u nisu dokaza da lokalna samouprava ne zaboravlja i podjednako misli na sve svoje sugrađane, kaže Đokić-Milenković. Ovom prilikom želim da se zahvalim lokalnoj upravi i predsjednici što su nam omogućili ovo cveće ovdje da i ovaj boravak ovdje naš ulepšamo i time još jednom pokažu koliko su naši korisnici nama svima bitni i koliko je bitno da naš objekat lepo izgleda i posebno našim korisnicima koji su završili cvećar Vrtlar, da oni mogu cijelu godinu da se brinu o tim biljkama i da ovo baš onako što se kaže služi svrsi i da je bitno u svakom trenutku i na svakom mestu. Hvala još jednom predsjednici i lokalnoj upravi za donaciju koju su nam pružili u ovom prelepom cveću da nam bude lepo i cele godine da nam cveta. Da podsjetimo, među organizacijama koje su u proteklom periodu doprinele uređenju dvorišta dnevnog boravka MNRL Pčelica Brus je i udruženje Vitezovi osmeha iz Novog Sada sa poklon sadnicama bele breze.